Budžet je dobrim dijelom socijalni, što je većina sredstava namijenjena za očuvanje pojedinih preduzeća i odnosi se na plate radnika. Kada oko 30% sredstava bude odlazilo u te svrhe, a 70% na davanje koja se tiču razvoja grada, onda se može reći da imaju razvojni budžet. Diskusija je bila u datom momentu što se tiče izdvajanja, što se tiče napretka u privredi nekih velikih milionskih iznosa. Znači, moja diskusija je išla u smislu, i evo sad, zvanično, kako sam i na skupštini rekao, budžet je socijalni iz razloga što većina sredstava koja se nalaze u budžetu ide na davanja, konkretno preduzećima, ali isto tako ima taj jedan razvojni dio. A ne možemo reći da je budžet čitav razvojni. Znači, konkretno pričali smo o ukupnom budžetu. Da li možemo izaći pred javnost i reći da mi danas za 2024. godinu imamo kompletan razvojni budžet? Ne, on nije kompletan. On je dobrim dijelom socijalni zato što su u njemu nalaze se sredstva koja su namijenjena da bi spasili i očuvali pojedina preduzeća. Naravno, odnosi se na plate i zbog toga taj dio još uvijek nismo prešli otprilike nekih 50% budžeta. Kad smanjimo, otprilike kada nekih 30% bude odlazilo u te svrhe, a recimo 70% na privredu, poljoprivredu ili nebitno neka druga davanja što se tiče samog razvoja grada, onda mi možemo reći da i mi imamo danas razvojni budžet. Zbog toga je bila konstatacija, znači generalno ima previše davanja koja se tiču socijale. Iz odjeljenja za financije grada Prijedora ističu da je nakon usvojenog nacrta budžeta za iduću godinu održana javna rasprava gdje je predloženo 26 zahtjeva građana, nevladinih organizacija i korisnika budžeta grada Prijedora. Usvojeno je 15, a 14 nije zbog nedostatka sredstava. Što se tiče razlike u odnosu na nacrt, to je neki 628.000 prijedlog koji je usvojen je manji u odnosu na nacrt iz razloga kapitalnih investicija. Dakle, ono što je bilo u nacrtu u većem iznosu, to je investicija za kupovnu vozila teritorijalno vatrogasno spasilačke jedinice u iznosu od 2,3 milijuna. Međutim, stekli su se uslovi da veći ugovor, ako nije, bit će brzo potpisan, da se realizuje na teret 23. godine. Tako da to nismo uvrstili onda u prijedlog 24. godine. Ostaje negdje oko 1,6 miliona za kapitalne investicije koje će biti finansirane iz sredstava namjenskih i kreditnih sredstava, a u budžetu su za 24. godinu. Jeste, u budžetu jeste predviđeno određeno povećanje plata radnika, ostalo je da se vidi kako tehnički to da se izvede, da li da povećavamo cijenu rada ili koeficijent i tako dalje. Uglavnom planirano je ovim našim budžetom, usvojenim budžetom za 24. planirano je povećanje negdje do 100 maraka u apsolutnom iznosu, neto iznosu radnika. Međutim, evo, ta informacija bi značila da i već moramo odmah reagovati, raditi prvi rebalans, obzirom da je najniža cijena rada bila kod nas 700, a sada ako je povećana na 900, što bi značilo da neko sa srednjom stručnom spremom koji ima najmanju platu mora dobiti povećanje bar 150 maraka. Budžet je podržao 21 odbornik, niko nije bio protiv, dok su dva bila suzdržana. Biljana Knežević, samostalni odbornik u Skupštini grada Prijedora, istakla je da su potrebna veća ulaganja u privredu i poljoprivredu. Ali ono protiv čega jesmo i zbog čega smo bili uzdržani, ono na čemu ja od početka insistiram i smatram da ovaj grad i da generalno nešto se ne može graditi i ići ka boljem bez jake privrede i poljoprivrede, dakle ulaganja u takvo nešto su minorna i nema konkretnih projekata kojima ćete dobiti mogućnost da dalje idete u prosperitet i u napredak kad su u pitanju te grane, da biste iz toga mogli finansirati ostale projekte u koje se ulažu znatno veća sredstva. Dakle, loše posloženi prioriteti i jako mal broj projekata koji su vezani konkretno za privredu i poljoprivredu, dakle konkretnih projekata koji će donijeti neki napredak i to se ponavlja iz godine u godinu. Dakle, ovo nije prvi budžet, ja od početka ukazujem na tako nešto, to nije pristup i način vođenja grada generalno i mislim da je to potpuno pogrešno. Na sjednici Skupštine grada Prijedora, novi odbornik Skupštine grada je Živko Babić iz SNSD-a položio je zakletvu nakon što mu je Centralna izborna komisija BiH verifikovala mandat. Babić je na ovo mjesto došao nakon što je odbornik Dalibor Kos imenovan za vršioca dužnosti sekretara Skupštine.